Ja im od srca čestitam i zahvaljujem na tome što pred sobom imaju širu sliku, što radeći predano, istreno u okviru svojih profesija, čine dobro svima. Hvala našim oslobodiocima i hvala onima koji tu slobodu čuvaju, neguju i dalje razvijaju naš voljeni Novi Sad. Među dobitnicima oktobarske nagrade imamo ljude koji su svoje profesionalne karijere posvetili upravo na polju obrazovanja, profesora specijalistu za oblast metodike, nastave, književnosti i srpskog jezika Mirjanu Grdinića i profesora srpskog jezika i književnosti Sanju Lalović. Inkluzivni hor ISOM kao jedan od najboljih primjera prakse u oblasti muzičkog stvaralaštva osoba sa invaliditetom predstavlja ponos Novog Sada. Višedecenijska posvećenost zaposlenih u listu Mađarsko vredna je divljanja i poštovanja. Isto tako i Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja važan je deo našeg univerziteta. Više nego zasluženo da u godini vrednog jubileja dobije novembarsku nagradu grada Novog Sada. Poštovani laureati, u ime svih Novosađana, čestitam vam na zasluženim priznanjima.